Inauguracija novog predsjednika države Jakova Milotovića 20. maja trebala bi da bude održana u Podgorici, najvjerovatnije u Skupštini Crne Gore, objavljuju podgoričke vijesti. Zbog policijske procjene da bi Milatović bio ugrožen, tradicija da šef države na Cetinju polaže zakletvu mogla bi da bude prekinuta, pišu vijesti. Milatović je između dva kruga predsjedničkih izbora dobio privremeno policijsko obezbjeđenje koje je tražio pokret Evropa Sad zbog bojazni da je fizički ugrožen. Tu odluku donijela je vlada i ona je bila privremena kako bi Agencija za nacionalnu bezbjednost i uprava policije umeđu vremenu utvrdile da li je odakle Milatoviću prijeti opasnost. Prema zakonu procjenu bezbjednosti radi Agencija za nacionalnu bezbjednost na zahtjev policije. Kada bude preuzeo predsjedničko mjesto, Jakov Milatović automatski postaje štićena ličnost. Iz uprave policije rekli su da je u toku postupak izrade bezbjednosne procjene i inauguracije na Cetinju kao i priprema obezbeđenja samog događaja. Advokati uhapšenog predsjednika opštine Budva Mila Božovića predali su žalbu Višem sudu na rješenje o određivanju pritvora njihovom branjeniku, ističući da sadrži bitne povrede krivičnog postupka i da ono treba da bude ukinuto, objavljuje portal televizije Crne Gore. U žalbi advokata Miroja Jovanovića i Danila Mićovića tvrdi se da Božović ima obično poznanstvo sa Miletom Ojdenićem, sa kojim ga istražioci povezuju uz tvrdnju da ga je vrbovao, kao i da nema nikakve veze sa bjekstvom Radoja Zvicera, te da navodne komunikacije preko Skaja nisu komunikacije koje je vodio Božović. Odbrana navodi da je rješenjem o pritvoru nezadovoljna u cijelosti, da sadrži bitne povrede odredaba krivičnog postupka i pogrešno i nepotpuno utvrđeno činjenično stanje. Inače, Mileta Ojdenić je već uhapšen uz tvrdnju istražilaca da je u pitanju ozbiljan trgovac narkoticima. Niko više nema dilemu da će parlamentarni izbori biti održani 11. juna za kada su i zakazani, istakao je politikolog Vladimir Pavićević. Ustavni sud nije saopštio bilo kakvo mišljenje o ustavnosti odluke da izbori budu tada i svi se pripremaju za izbore tog dana, istakao je Pavićević. Dodao je da Milo Đukanović sada vjerovatno žali što je parlamentarne izbore raspisao za jun. Njegova partija će na tim izborima da prepolovi snagu. Demokratska partija socijalista će poslije tih izbora da bude irelevantna partija i ti će izbori da budu zanimljivi prije svega zbog toga što će na njima pobjednici iz 2020. godine da se takmiče za primat. To znači da ćemo imati novu arhitekturu političke scene u Crnoj Gori koja će u svakom smislu da potvrdi da smo u post-Đukanovićevoj eri crnogorske politike, ocijenio je Pavićević. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić posjetio je sa saradnicima Vječnu kuću Predraga Leovca i položio vijenac na njegov grobu u pljevaljskom selu Tikovi. Prisustvovao sam pomenu koji je organizovala porodica Leovac na Veliki petak, najtužniji dan u hrišćanstvu, kada čak ne zvone ni zvona na crkvama. Prošlo je 24 godine od Predragove junačke pogibije na Košarama 1999. godine. On je tada imao nepunih 24 godine i zaista mi je bila izuzetna čast što sam njegovim roditeljima uručio portret njihovog sina Viteza, napisao je na svom Twitter nalogu Mandić. Poručio je da će heroji poput srpskog oficira Leovca zauvijek ostati važni simboli u kolektivnom pamćenju našeg naroda. Japanski mediji javljaju da je danas oko 11.30 po lokalnom vremenu u gradu Vakajami bačena eksplozivna naprava u smjeru premijera Fumija Kishide, koji se u tom gradu našao kako bi podržao lokalnog kandidata svoje liberalno-demokratske partije. Prvi čovjek japanske vlade nije povrijeđen, a ranjen je jedan policajac. Napadač je uhapšen, motiv napada nije poznat. Pravoslavni vjernici obilježavaju Veliku subotu, praznik koji je posvećen uspomeni na pogreb Isusa Hrista i njegov silazak u ad. Danas je posljednji dan posta i uvod u vaskršnje praznike. Na Veliku subotu pravoslavni vjernici se spremaju za predstojeći Vaskrs, a u mnogim mjestima to je dan kada se šaraju i boje vaskršnja jaja.